Suša i izuzetno visoke temperature doprinele su da rod kukuruza u Niškom okrugu bude manji za oko 15% u odnosu na višegodišnji prosek. Doljevac i Niš su tokom vegetacije imali nešto bolje raspored padavina, pa je tu prinos veći i kreće se od 5 do 5,5 tona po hektaru, dok je u Aleksincu i Ražnju prinos od 4,5 do 5 tona po hektaru, što je ispod višegodišnjeg proseka. U ataru nekih Niških sela ima parcela na kojima uopšte nema prinos, jer su biljke usled vrućina tokom perioda nalivanja zrna izgubile masu. Bilo je visokih temperatura Zadnjih 20-ak dana i preko 35 stepeni praktično toplotni udar, ubrzano e, su svi hibridi, svi grupa zrenja sazrevali i različito pretrpeli taj šok, kako da imamo i različit stepen nalivanja zrna. Tu se može reći da su hibridi nešto ranije grupa zrenja, 500-400, nešto bolje prošli u odnosu na kasnije grupe zrenja u suvom kažem, ratarenju. Zbog suše se na rodu pojavio i mikrotoksin usled pucanja zrna i stvaranja gljiva. Imamo u zrnu u klipovima prisustvo mikotoksina usled nekih gljiva koje su mogle da kroz te pokotine uđu, poput aspergilusa, peniciliuma i fuzarijuma, tako da se preporučuje da se takvi klipovi odstranjuju, da se skladišti samo zdrav proizvod, da se ne bi širilo dalje. Otkupna cena kukuruza ista je kao i prošle godine i kreće se od 15 do 16 dinara po kilogramu. Stanković dodaje da još ima prošlogodišnjih zaliha i da je to uticalo da cena ne bude veća.